Ovo su najvažnije vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Prema posljednjem preseku u Srbiji je za 24 sata od COVID-19 preminulo još 41 osoba. Potvrđeno je 7579 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Testirano je rekordnih 22231 osoba. Epidemiolog Branislav Tiodorović saopštio je nakon sednice kriznog štaba da je doneta odluka da školski raspust počne 21. decembra i završi se 18. januara. Srednje i osnovne škole od 5. do 8. razreda prelaze na online nastavu do početka raspusta. Osnovci od 1. do 4. razreda nastavljaju da rade po postojećem sistemu. Nema zatvaranja vrtića, naveo je Tiodorović. U staropazovačkoj sredini broj zaraženih COVID-19 u posljednjih desetak dana neprestano raste. Današnji bilans je 163 aktivnih slučajeva po podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Trenutno su aktuelne porodične epidemije, kažu nadležni u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. U tri COVID ambulante aktivno je 6 medicinskih ekipa. Na dnevnom nivou pregleda se oko 200 pacijenata, a 10% od toga i bude pozitivno. U ambulantama u Staroj Pazovi, Krnješevcima i Surduku trenutno su dostupni samo antigenski testovi, čija je prednost to što su brzi i pouzdani. Za 15 minuta pokazuju da li je neko zarazan. Gužve ispred namenskih ambulanti su prisutne, a lekari apeluju na strpljenje sugrađana. Maska, distanca i obavezna higijena se i dalje podrazumevaju u borbi protiv COVID-19. U Vojvodini je u utorak registrovano 1875 novih slučajeva koronavirusa, a najveći poraz zabeležen je u Novom Sadu, gde su registrovana 603 nova slučaja, zatim u Pančevu 412 i Sremskoj Mitrovici 235, saopštio je danas Institut za javno zdravlje Vojvodine. U ovom trenutku ukupno je registrovano 18797 slučajeva koronavirusa u Vojvodini, a Institut procenjuje da je taj broj i veći. Najveći broj zaraženih je u Novom Sadu 7297, a zatim u Pančevu i Zrenjaninu. Ističe se da je zdravstveni sistem u izuzetno teškoj situaciji i da se na teritoriji svih gradova i opština situacija ocenjuje kao vanredna. Žene će od 1. januara 2021. godine raditi 2 mjeseca duže ako žele da idu u punu starosnu penziju i to će moći sa 63 godine i 2 mjeseca. Za muškarce promjene nema, 65 godina života i najmanje 15 godina radnog staža. Direktor sektora PIO fonda za ostvarivanje prava iz penzijskog i invalidskog osiguranja Vladimir Stanković rekao je, gostujući u jutarnjem programu, da u prevremenu penziju i muškarci i žene naredne godine odlaze pod novim uslovima. Žene sa 58 godina i 4 mjeseci života i 39 godina i 4 mjeseca staža, a muškarci moraju imati najmanje 59 godina i 40 godina staža. Prosječna neto plata u Srbiji iznosila je u septembru 59.698 dinara i bila je nominalno veća za 11,2%, a realno veća za 9,2% u odnosu na isti mjesec 2019. objavio je Republički zavod za statistiku. Na spomen ploču na Trgu slobode položeni su danas venci povodom 25. novembra 1918. godine, dana kada je Velika narodna skupština Srba, Bunjevaca i drugih Slovena, Banata, Bačke i Baranje donela odluku o prisajedinjenju Vojvodine Kraljevini Srbiji. Vence su položili gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević i predsjednica Skupštine grada Novog Sada Jelena Marinković-Radomirović, kao i predstavnici Saveza udruženja potomaka ratnika Srbije od 1912. do 1920. i Bunjevačkog nacionalnog saveta. Generalna skupština Ujedinjenih nacija je 1999. godine 25. novembar proglasila za Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama, kako bi se podigla svest o činjenici da su žene širom sveta žrtve seksualnog, psihičkog, fizičkog, porodičnog nasilja, zlostavljanja i mnogih drugih vidova nasilja.
Danas u Srbiji počinje i akcija 16 dana aktivizma koja traje do 10. decembra kada se obeležava Međunarodni dan ljudskih prava. Poruka Nisi sama, prijavi nasilje osvanuće na bilbordima širom Srbije, TV kanalima, stambenim zgradama kao i na društvenim mrežama, pozivajući žene, ali i komšije, rođake i prijatelje da prijave svaki oblik nasilja nad ženama. U Srbiji je tokom poslednjih 10 godina u porodičnom nasilju ubijeno više od 300 žena. U subotu 28. novembra održat će se redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi u periodu od 9 do 13 časova. Iz Pokrajinskog zavoda za transfuziju krvi i lokalnog Crvenog krsta apeluju na sve građane dobre volje da se priključe akciji i doniraju krv. Za lečenje Stefana Subotića potrebno je sakupiti još oko 35.000 evra u naredna tri dana, saznaje Radio Televizija Stara Pazova od porodice Subotić. Do sada je sakupljeno preko 130.000 i potrebno je napraviti posljednji napor kako bi se došlo do potrebne sume i kako sve ovo do sada ne bi bilo uzaludno. Stefan boluje od limfoblastične leukemije koja mu se vratila i jedini spas mu je transplantacija koštane srži koju mora sprovesti početkom decembra kako bi ostao živ. Na sreću na klinici u Flensburgu gde se Stefan leči je i njegova majka Vera koja će sada preuzeti ulogu donora. Zahvat će se izvesti samo ukoliko na računu klinike bude 163.000 evra i zato molimo građanstvo i celu lokalnu zajednicu da nastave da doniraju sredstva najlakše tako što će poslati poruku sadržine 360 na broj 3030. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija obaveštava potrošače da će zbog neophodnih radova na vodovodnoj mreži doći do prekida snabdevanja vodom. U četvrtak 26. novembra u periodu od 22 časa pa do 1 čas posle ponoći bez vode će biti domaćinstva u Staroj Pazovi. U nižim predelima veći deo dana maglovito, tmurno i hladno, u brdsko-planinskim predelima pretežno sunčano, vetar slab promenljivog smera. Najniža temperatura od minus 4 do 1, a maksimalna dnevna do 11 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.